Gospodine Ljubinkoviću, sjajna organizacija turnira, veoma dobar rukomet se igrao, osvojili ste drugo mesto, sve čestitke. Evo da prokomentarišemo, namerili ste se na jako dobru ekipu iz Vlasotince. Pa da, to je veoma kvalitetna i mlada ekipa iz Vlasotince koja je trenutno u našoj ligi zauzima drugo mesto i u nameri su ove godine da pređu viši rang takmičenja. Stekao sam utisak da se naša ekipa da je malo konsolidovala redove, ima tu i povratnika igrača, odiše se jednim dobrim tempom i raspoloženjem u ekipi. Mogu da kažem da atmosfera u ekipi sjajna što se videlo i na ovoj utakmici. Novi povratnici, stvari stari igrači, ali naši povratnici u ekipi dokazali su da im je tu mesto i da mogu da nam dosta pomognu u narednom takmičenju. Što se tiče same utakmice, odigrali smo prvih 40 minuta možda ekstra, odigrali smo dobro i kvalitetno, ali tu je onda pad malo snage, malo koncentracije što je protivnik iskoristio i pre rezultatu 23-20 za nas došlo do preokreta gde se mi nismo snašli i na kraju nismo mogli da stignemo mnogo spremniju ekipu na strani. Upravo to da se osjetio pad koncentracije i snage i da je nekoliko zicer šuteva nisu realizovani. Pa s obzirom da je ovo naša prva pripremna utakmica za ovaj takmičarski deo, ja sam veoma zadovoljan igrom cijele ekipe, ne bi izdvajao nikoga, znači svi su dali maksimum u ovom trenutku, a to se da ispraviti, trenizi su tu, pa ćemo da igramo što bolje, ja se nadam i bolje i kvalitetnije u narednom delu.